Dobroveče. Gledate emisiju Srbija na vezi, a ponedeljkom su naše teme rezervisane za život Srba u zemljama regiona. Ja sam Nada Vukjelići. Prošle nedelje u Vukovaru je uz državni vrh Hrvatski i veliki broj građana obeležen dan sećanja. Naime, 18. novembra 1991. godine, posle višemesečnih borbi i veoma složene situacije između lokalnih Srba i Hrvata i delovanja paravojnih formacija sa obe strane, Jugoslovenska narodna armija je ušla u Vukovar. Posle toga grad je predat pod kontrolu Ujedinjenih nacija. U sukobima su stradali i Srbi i Hrvati. Imali li u danu sećenja mesta za sve njih ili se i 30 godina kasnije svako seća svojih? Može li Vukovar da bude manje podeljen grad? Na koji način i dokle se danas mogu prevazići problemi zarad boljeg zajedničkog života svih građana Vukovara, grada koji je pre rata isticao svoju multinacionalnost, razgovarat ćemo sa zamenikom župana Vukovarsko-Sremske županije Srđanom Jeremićem i pod predsednicom Srpsko kulturnog društva prosvijeta iz Zagreba, Radmilom Latas. Dobroveče i hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Dobroveče i hvala na pozivu. Gospodine Jeremiću, počinjemo sa najaktuelnijim događajima. Kako vi komentarišete ovogodišnji dan sećenja i kolonu sećenja u kojoj se među ostalima nalazio i potpredsednik vlade Hrvatske iz redova Srpske stranke Boris Milošević? Pa prvo ću reći da mi je drago da je ovogodišnja kolona sećenja prošla bez bilo kakvih incidenata, što je zapravo za srpsku zajednicu na tom području i najbitnije a kako ste i rekli, u toj koloni sećenja je nalazio se i trenutno najviše rangirani srpski političar, to je podpredsjednik vlada Republike Hrvatske, gospodin Boris Milošević, čime smo mi na neki način pokazali želju da se solidarišemo sa svima i da pokažemo da srpska zajednica u Republici Hrvatskoj poštuje i izražava pijetet prema svim nevino stradalim žrtvama, neovisno o nacionalnoj pripadnosti i da smo mi ti koji zapravo Želimo i evo već godinama pokušavamo da pružimo tu neku ruku pomirenja i da krivnju svalimo na one koji su za nešto odgovorni, a da to nikako ne bude kolektivna krivnja jednog naroda, jer znamo da, nažalost, u ratnim dešavanjima najčešće na površinu isplivaju loši ljudi, ljudi loših namera, a da oni onda očine i loše stvari. Mi želimo da kažemo da se to ne treba odnositi na sve pripadnike srpske zajednice. Najveći broj pripadnika naše zajednice su dobri, ozbiljni, pošteni ljudi. Upravo Patriar Srpski Porfiri je uputio molitvu i pozvao da se zapale sveće za sve stradale i nestale u Vukovaru. Kakvi su odjeci ove poruke u Hrvatskoj? Da, vi vrlo dobro znate da je patrijarha Porfirije prije ovoga svoga službovanja bio mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski, da jako dobro poznaje situaciju u samoj Republici Hrvatskoj i zapravo mi je drago da je najviši crkveni velikodostojnik Srpske pravoslavne crkve pozvao da svi upalimo sveće za sve nevino stradale žrtve u toku tog nesretnog rata i time evo iz crkve je postana nedvosmislena poruka da svaka žrta zaslužuje svoj pijetet, da svaka majka, svaki otac zaslužuje da se sazna gde su ostaci onih koji, koji su izgubili u toku rata i to je zapravo u Republici Hrvatskoj jako dobro prihvaćeno i nadam se da ćemo svi zajedno nastaviti sa takvim porukama i sa takvim gestama koje će ići u pravcu pomirenja i relaksiranja odnosa između Srba i Hrvata. Što će olakšati život svim građanima. Ali i međusobnih odnosa između Republike Hrvatske Republike Srbije. Da. Dva dana ranije predstavnici Srba su položili vence za stradale u Vukovaru. Da čujemo šta je rekao predsednik Srpskog nacionalnog vijeća Milorad Pupovac, pa ćemo nastaviti razgovor. Naša je dužnost da ih se sjećamo i da se sjećamo na takav način da jačamo osjećaj mira među građanima Vukovara i Hrvatske. I više od toga da jačamo osjećaj mira s jedne i s druge strane Dunava. E, Gospodjo Latas, kako danas živi grad koji je pre rata isticao svoju multinacionalnost? Možda bi smo mogli reći da je u Vukovaru na neki način vreme stalo, što se tiče nekakvih međusobnih, međuljudskih, međusobnih odnosa, kako goćemo ih nazvati. Nakon reintegracije jeste bio određeni entuzijazam, nadalo se da je rat prošao, rat je iza nas, idemo sada u novi život. Međutim, ono što jako nedostaje gradu jeste ta privreda, jeste... E, mogućnost da ljudi ostvare svoju egzistenciju, a kada to nemaju, onda je i neka određena nezadovoljstva izađu na na videlo. E, bilo je perioda kad je bilo lakše. Nažalost, u nekih ovih zadnjih godina sa ovim strukturama vladajućim trenutnim u Vukovaru možemo samo reći da to ipak ide, nažalost, unazad. Ne možemo se pohvaliti. A gde ga. vidite najveći problem? Najveći problem je u stvari u nepoštivanju zakona u Republici Hrvatskoj. Zakoni su veoma dobri, možemo reći slobodno, vezano za nacionalne manjine, ali njihovo provođenje u delo i u praksi, nažalost, još uvek ne funkcioniše. Aha. Šta je po vama razlog zašto se ti zakoni selektivno primenjuju? To samo je važna dobra volja vladajućih i ništa drugo. Znači, oni koji su na, na vlasti, koji to mogu da sprovedu, do njih je, o njima to zavisi i oni su ti koji to mogu da provede. Ako oni nemaju tu volju i želju, onda običan svet tamo koji živi svakodnevno ne može to da oseti kao dobrobit. Uh -huh. A u čemu to grad Vukovar nije podeljen? Pa Tu bi možda jedino možda mogli istaknuti evo možda nešto u sportu vezano za nekakva takmičenja mlađi ljudi se ipak opredeljuju važnije su im neke stvari osim politike još uvijek nisu vezani za neku egzistenciju, srednjoškolci školci i tako. Bave se sportom, tu su zajedno i to je dobro. Na tome treba insistirati. Treba insistirati na puno više tih pozitivnih primjera. Vukovar se sve na sve negativno. A obični ljudi opet imaju među sobom i kontakte i, i porodičnih odnosa i svega onoga što ne može da dođe do izražaja, nažalost. Da. Evo, gospodine Jeremiću, gospođa Latas je pomenula taj zakon o nacionalnim manjinama za koji možemo da kažemo slobodno da je izuzetno dobar zakon, međutim, i to smo konstatovali da se on vrlo selektivno primenjuje i primjer za to je upravo upotreba Čirilice u Vukovaru. Šta se tu sad zapravo dalje dešava? Da, u pravu ste i ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina, a isto tako zakon o službenoj upotrebi jezika i pisma nacionalnih manjina jasno propisuje kada su ispunjeni uslovi da se primeni dvojezičnost u pojedinim naseljima. A to je ukoliko neka nacionalna manjina čini najmanje 33% stanovništva. To je slučaj i u gradu Vukovaru. Mi imamo više od 33% stanovnika, ali u proteklih 10 godina, nažalost, nismo imali pomake kada je u pitanju službena upotreba jezika jezika srpskog i čiriličnog pisma. Sve je to, kako je gospođa Alatas rekla, do volje vladajućih struktura u gradu Vukovaru, koji se jako lošo obkode prema manjinskim zakonima. Oni smatraju da su to loši zakoni, da to ne treba da se primenjuje na grad Vukovar, da grad Vukovar treba biti neki izuzetak od primjene zakona, iako znamo da se državni zakoni odnose na čitavu Republiku Hrvatsku i da ne postoje nijakve iznimke i izuzeće u tom smislu. Dakle, na nama je da se borimo da se zakoni koje je Republika Hrvatska, kako ste vi to uvodno i rekli, koji su uglavnom dobri, pozitivni, afirmativni, koji idu po principu pozitivne diskriminacije nacionalnih manjina, provedu u praksi i mi ćemo sa naše strane dati svoj doprinos da tome tako i bude, stvarajući jednu pozitivnu klimu, jedno pozitivno ozrače u društvu, kako bi i pripadnici većinskog naroda uvidjeli da srpska nacionalna manjina nije i ne želi biti problem nikome, niti teret, nego želi biti jedan integrativni faktor društva koji će pomoći da društvo ide napred i da čitava država ide napred i da svi zajedno živimo bolje. A šta se dešava sa registracijom škola u kojima se nastava odvija na srpskom jeziku i čiriličnom pismu, odnosno po modelu A? Evo, imali smo prvo jednu stepenicu koju smo morali da preskočimo po tom pitanju. To je usvajanje statuta tih šest osnovnih škola na području Vukarsko-Sremske županije. Moram sa zadovoljstvom istaći da je to Županijska skupština pre dve sednice na svojoj Županijskoj skupštini i prihvatila. I time su udareni temelji evo, da se ide prema sljedećem koraku, a to je zahtjev za prenosno snivački prava sa Županije na ove tri jedinice lokalne samouprave. Tu nema ništa prihvatila protu zakonito. Ukoliko te opštine i dalje budu htjela da se izvrši prenosno snimačkih prava, moramo naravno razgovarati sa županijskim strukturama, objasniti zašto je to afirmativno, zašto je to dobro, u čemu je prednost ukoliko neka opština vodi računa i ima ingerenciju nad osnovnim školama na svojoj teritoriji. I verujem da u jednom pozitivnom ozraču kroz konstruktivan razgovor i dialog baziran na argumentima možemo doći do svima prihvatiti zahtjevog Što je najvažnije, korak napred je napravljen i to je jedan pozitivan primjer. Gospodjo Latas, kolika je uloga kulture u zbližavanju? Pa kultura bi trebala biti sigurno poveznica. Ono što možemo reći da se u kulturi dešava između naših naroda, dešava se jedino ako su u pitanju nekakve manifestacije manjinskog karaktera. Kada se obeležavaju dani manjina, tu se nađu na jednom mestu sve manjine, pa evo tako bude i srpska nacionalna manjina. A što se tiče ostalih manifestacija, uglavnom se one odnose na manifestacije koje organiziraju nekakve srpska udruženja, institucije ili Hrvatska. Da. Evo sada da čujemo i nešto o samoj prosvjeti. Vi ste potpredsednica u Zagrebu. Šta su vaše delatnosti? Šta je misija prosvijete? Pa prosvjeta je jedna od najstarnijih kulturnih institucija u Republici Hrvatskoj sa srpskim predznakom. Deluje značajan broj godina. Ima više segmenta kojima se bavi. Prosvjeta deluje na čitavom području Republike Hrvatske Ima preko 53 pododbora u raznih mestima i možemo slobodno reći da je Prosveta institucija koja u mnogo malih mesta je jedina institucija sa nekim srpskim preznakom koja organizira razne aktivnosti baš za srpsku nacionalnu manjinu. Prosveta ima i četiri koordinacije osim svog kulturnog delovanja, budući da u svom sastvu ima razna kulturno-umetnička društva, likovne sekcije, pevačke grupe. Prosveta Se bavi izdavaštvom, štampanje učbenika za škole na srpskom jeziku i čiriličnom pismu, prevođenje tih učbenika. To se sve radi u okviru prosvete. Da. Isto tako informisanjem prosveta štampa časopis za decu Bjela pčela, koja deluje već godinama. Tako da je širok je taj spektar aktivnosti. Da, i... Znači jedna prava kulturna i obrazovna misija. Upravo tako. Da. Da. Pre nekoliko godina predsjednik prosvijete bio je istoričar, pisac i političar Čedo Radomir Višnjić, koji je nedavno u Kulturnom centru u Dalju promovisao svoju knjigu Glas sa granice. Događaj su zabeležile kolegije iz TV produkcije Zajedničkog veća opština Vukovar. Pa da pogledamo. Nova knjiga Čedomira Višnjića, Glas sa granice, donosi pregled njegovih tekstova kao urednika izdanja Srpskog kulturnog društva prosveta nastalih tokom više od 25 godina rada. To je jedan zbir, odnosno izbor reakcija na važna kulturna pitanja i na neke istaknute stvaravce među Srbima u Hrvatskoj. Ona je na neki način i autorova duhovna biografija i priča o tome kako je on dolazio do svojih likova i tema koje je u njima obrađivao. Zamišljeno je da to bude prva knjiga, jedne serije knjiga, ljudi koji su se borili, živjeli kao Srbi iz Hrvatske 25 godina zadnjih tih skoro pa 30 godina ovdje je bilo u toj borbi, u tom preživljavanju. Bilo je i istaknutih ljudi, istaknutih stvaralaca, bilo je i važnih tekstova i važnih knjiga, bilo je čak i uspjeha nekih, da kako i bolnih poraza, ali ja sam imao jak dojam da nedostaje iskrenih riječi o položaju i sudbini tog naroda. Srbi u Hrvatskoj, objasnio je Višnjić, imaju veliki problem sa vlastitim identitetom, koji je, zbog svega što im se dogodilo u prošlom veku, ozbiljno uzdrman i zbog čega se teško odlučuju da u javnosti istupaju pod svojim nacionalnim imenom. Mi smo zaboravili da normalna život ide mimo tih sudbinskih strašnih pitanja Srbi, Hrvati i tako dalje i da bi i da bi naši ljudi trebali biti Srbi u normalnom životu i da to ne predstavlja nikakav problem i da to ne predstavlja nikakav sudbinski izbor da to ne znači rizik za život, za kuću, za dijete, za ovo, za ono. Trebalo bi dakle naprosto da to je to bude tek tako. Ali kako to nije tek tako. Onda još uvijek mi moramo se prsimice prsimice isticati i govoriti e da bismo eventualno stvorili neki prostor u kojem će neki obični ljudi se to usuditi onda reći i tako živjeti i tako postupati. Pored samog autora, o knjizi su govorili novinar, publicista i politički analitičar Jaroslav Pecnik, kao i književnik Đorđe Nešić, koji je i autor predgovora. Ne traži krivica ni kod Hrvata, ni kod Srba. Njegova osnovna teza je sami smo se krivi za ono što se desilo. Nekada više Hrvati, nekada ovaj, više Srbi, naprosto s toga što okvir koji smo zacrtali Jugoslavija, koji je zapravo doista jedan ideal, znači mi smo taj projekt sami, sami uništili i ne trebamo se žaliti trebamo samo vidjeti što smo naučili, da li smo nešto naučili, da pokušamo, bar mići, ako nismo mogli zajedno, da idemo jedan pored drugog. Iako je glas sa granice knjiga koja tematizuje politiku, u njoj imaju dosta izraženih književnih elemenata. Predstavljene su u njoj studije o određenim autorima, a i sam Višnjić u njoj opisuje vlastito detinstvo i odrastanje. To je bio jedan od razloga zašto je predgovor za knjigu prepušten književniku Đorđu Nešiću. Sad ima jedan novi pristup gdje se na neki način literarizuje tema i time se i čitalac uvlači u tu priču, a dokument onda to služi samo kao, što bi rekao, kiš kao e, okosnica nekakve zgrade, ne, ne, nekakva konstrukcija, dok ona suština je oko tog dokumenta. Knjiga je izašla u izdanju Srpskog kulturnog društva prosvjeta u tiražu od 500 primjeraka, a pored nje Višnjić je do sada objavio i knjige Kordunaški proces, Srbi u Hrvatskoj 1918. do 1941 anotirana biografija, partizansko letovanje Hrvatska i Srbi i vreme sporta i razonode. Sa nama su i ove divne devojke, inače članice kulturno-umetničkog društva Branislav Nušić iz Borova. To su... Katarina Lukić i Jovana Serdar. Dobroveče, drage devojke i dobro nam došle. Evo malo da popričamo o vašem kulturno-umetničkom društvu Branislav Nušić iz Borova. Kada je nastalo to kulturno-umetničko društvo? Koliko vas sada ima? Kulturno-umetničko društvo Branislav Nušić, evo sa ponosom, pre koji dan je proslavio 70 godina postojanja i rada. Delujemo u četiri sekcije, a, to je folklorna, a, tamburaška, dramska i likovna. A, Katarina i ja delujemo i radimo a, od, počet... od, od osnovne škole, uh -huh. tačnije drugog razreda. A, prvo smo počele da igramo kao igračice, I onda je sada evo smo vokalne solistice Kuzda. A šta je vas privuklo folkloru? To je bila ljubav prema narodnoj pesmi, prema nošnji igri i svemu onome što nas identificira kao nacionalnu manjinu. Moram da naglasim da mi, pored svega toga, delujemo isto kao i solistice u tamburaškom sastavu Dunavske zore uh -huh. i da smo delovali u etno grupi Djurdjejevak. A nastupi, da li samo u vašoj sredini ili ste i negde van granica Hrvatske nastupali? To je evo najviše u lokalu, Aha. A, okolnim mestima, ali naravno to je bilo i potovanja Bosna, Srbija, a i dalje. Dobro, znači čuli su i šire za vas. A, vi se inače bavite čime? A, Katarina i ja smo trenutno studentice prve Aha. godine. A, muzički smo obrazovane, a, volimo ovo što radimo, ali naravno imamo neki cilj u životu i stremimo kao ka boljem. boljem Tako je. Što ćemo sada da čuti? čutimo? Čutimo pesmu Borovo i a, narodnu pesmu Usni ledu boksanak. Dobro, to ćemo čuti na kraju emisije. A pesmu Borovo je napisao ko? A, Dušan Latas. E, dobro. Izvolite. Hvala. Svani zoro, nek se vidi borovo. Volim te sad i zauve, tu se rodih, tu provedo Volim tvoje svako slovo, oj borovo. svako slavo, oj borov, oj borovo, tu mi živi moje najdraže. Tu mi živi moje najdraže. sva. Široko smeh ja zime, oj borovo zagrlimе. Tu mi živi moje najdraže. Tu mi živi moje najdraže. Široko smeh ja zime, oj borovo zagrlimе. Tu mi živi moje najdraže. na donova svani zora, nek nas čuva bo divno hvala vam puno drage devojke čućamo vas i na kraju emisije uh, gospodo latas uh, pomenuli smo prosvijetu u Zagrebu, ali vi ste i predsjednica pod odbora u Borovu. Koje su tu aktivnosti, znamo i za vaš humanitarni rad na tom polju? Pa jeste da u Borovu imamo jedan od pod odbora. Možemo reći da imamo oko 110 članova u našem pod odboru. Borovo je specifično kao pod odbor, budući da imamo i biblioteku. Inače, u okviru prosvete U Hrvatskoj ima tri biblioteke u tri mesta. Centralna je u Zagrebu, jedna je u Rijeci i jedna je u Borovu. Tako da je to jedna od osnovnih delatnosti našeg pododbora. Pored toga imamo raznih aktivnosti. Trudimo se da taj kulturno-društveni život u Borovu potpunimo i evo iz područja prosvete. Tako da organiziramo razne radionice kako za decu, tako za odrasle. Imamo i pevačku grupu koja deluje u okviru našeg pododbora. I evo da, volimo se baviti humanitarnim radom. Sve što je vezano bilo za decu, a evo bilo je potrebe u Hrvatskoj i u zapadnoj Slavoniji kada su u pitanju pripadnici naše srpske zajednice, ali isto tako, evo sad ovaj potres koji je bio prošle godine da nas je ponukao da se svi oko toga angažujemo tako da su gotovo svi pododbori prosvetini bili angažirani da pomognemo. Na tom humanitarnom radu Jeste, da se da. narodu pomogne. A što se tiče vrtića Zlatokosa, koliko mališani učestvuju redovno u nekim aktivnostima koje su za njih prilagođene? Pa, učestvuju. Borovo je manje mesto i jedino od obrazovnih institucija je škola i vrtić. I uključeni smo u sve ono što se dešava u društvenom životu našeg mesta. Jeste da smo u ove zadnje dve godine ograničeni epidemiološkim merama, ali e, trudimo se da deca upravo tako upoznavajući prvo svoju najbližu okolinu upoznaju i sve ono ostalo. Gospodine Jeremiću, pričamo o deci, pričamo o mladima, ali tu se pojavljuje i jedan problem koji nije samo u Hrvatskoj. Srbija se uočava sa tim, a to je odlazak iz e, zemlje. E, prema nekim podacima iz Vukovara je otišlo oko pet i po hiljada ljudi u poslednjih deset godina. Naravno, tu su i Srbi i Hrvati. E, šta učiniti da, da bi oni ostali tu? Do upravu ste. Istok Republike Hrvatske se suočova sa masovnim odlaskom mladog stanovništva. To je jedna, ja bih slobodno rekao, demografska katastrofa koja je pogodila istok Republike Hrvatske, na svim instancama vlasti države Hrvatske je se da pronađe modalitete kako da zadržimo i stimulišemo i motivišemo mlade ljude da ostanu i ne odlaze u neke treće zemlje. Sigurno da se moraju pronaći mehanizmi koji će omogućiti da mlad čovek pre svega ima sigurnu egzistenciju, da ima pristojno primanje od kojeg može izdržavati sebe i svoju porodicu, da reši stambenu problematiku koja ga eventualno tišti i ono što je jako bitno to je da društvena klima društvena atmosfera bude pozitivna. Ono što moram reći je da je dobar deo mladih ljudi iz Srba i Hrvata napustio grad Vukovar na način da su dali otkaze u državnim firmama. Napustili su dobro plaćane poslove upravo zbog toga jer nisu hteli da njihova deca žive i stasavaju u jednom gradu u kojem se osjeća jedna negativna energija, u kojem se dešavaju negativna događanja, u kojem se dešavaju međunacionalni sukobi itd. tako to je je to što je glavni problem. Tako je. Prema tome, na nama svima je velika odgovornost i političarima srpske i hrvatske nacionalnosti da sednemo zajedno, da otvoreno razgovaramo i da pošaljemo poruke mira, da pošaljemo poruke pomirenja i da pošaljemo poruke da smo svi zajedno jači i da samo onda kada se ujedinimo možemo ostvariti naše ciljeve. Neki... Za dobrobit celog grada. Recite mi, molim vas, nedavno je završen popistanom stanovništvo u Hrvatskoj. Šta očekujete od, tog, od tih rezultata jer od brojki zavise mnoga prava? Tako je, očekujemo da će broj stanovnika u čitove Republici Hrvatskoj biti znatno manji da će biti negde oko 4 miliona ili možda nešto ispod toga, nažalost. Što se tiče Vukvarsko-Sremske županije, koja je prema popisu pre 10 godina imala 185.000 stanovnika, procene su da će broj stanovnika biti manji za 30.000, što je jedan ogroman gubitak kada je u pitanju broj stanovnika i teško je to nadoknaditi u bilo kom segmentu. Dakle, očekujemo da će pad stanovnika biti u svim jedinicama lokalne samouprave u čitavoj državi naroče to kažem na istoku Republike Hrvatske. U sredinama u kojima srpska zajednica čini većinu, ona će tu većinu i da zadrži. To nije sporno. Ono što svi sa nekim nestrpljenjem očekujemo, to je popis stanovnika u samom gradu Vukovaru. Tu je već srpska zajednica bila na nešto manje od 35%. Ukoliko padne ispod 33%, prestaće i zakonska obaveza primene dvojezičnosti. Doduše u proteklih deset godina kada nas je bilo više, nismo to uspeli da ostvarimo. Opet nije to primenjivano. Srećom sve vreme pričamo da ima i dobrih primjera. Među njima je i Vasilije Vranić koji se posle dugogodišnjeg života u Švajcarskoj vratio na dedovinu u Baranju. Njegova supruga i četiri čerke lako su se uklopile u novi život i dom. Pogledajmo još jednu priču naših kolega iz TV produkcije zajedničkog veća opština Bukovar. Vreme je pokazalo da je taj pokušaj uspeo i da je ovo baransko mesto destinacija u kojoj se porodica Vranić najduže zadržala, ali je započela posao u seoskom turizmu. Mi nudimo neki individualizirani turizam, recimo imamo jednu autentičnu kuću, baransku kuću koja nije sad u nekom ruralnom stilu um, sanirana, nego ima tu i elemenata modernog načina života. I to je u biti to što želimo nekako pospojiti. Baranja postaje sve popularnija turistička destinacija u kojoj cveta gastronomski i ruralni turizam. Zadovoljnim ponudom su i turisti koji tvrde da se Baranja dosta razlikuje od ostatka Hrvatske. Želimo i pokrenuti taj neki razvoj društveni, znači tražimo stalno um, partnere lokalne koji imaju neki vrhunski proizvod. Vasilijeve i Gabrijeline Čerkice četvrta su generacija vranića u Kneževim vinogradima. Sa prekidom jer su Vasilijevi otac i majka otišli iz ovog mesta u Švajcarsku. Oni su ošli odavde još davne 70 godine kao gastarbajteri, ali eto kontinuirano smo dolazili. E, eto ja nisam ovdje rođen, ali sam uvijek bio u kontaktu sa ovom regijom. Zanimljivo je da je Gabriela Lozano Vranić rođena u glavnom gradu Perua Limi. Nakon života u ovoj egzotičnoj južnoameričkoj državi preselila se na drugi kraj sveta, u Švajcarsku, a potom i u Hrvatsku. Ja sam rođena u Limu u Peruu. Otac mi je iz Pukalpe, to je na taj regija Amazonas. Moja mama je jednog, kad je bila mlada, radila tamo i onda su se poznali. Gabriela kaže kako su Baranju zaljubila na prvi pogled. Selitba je mnogo prijala, a imali su sreću da naslede manje Vasilijevih roditelja. Onda smo rekli idemo samo prvo jedna godina da vidit ćemo kak se to sve razvija. I Nakon ta prva godina smo se tako dobro usjetili i, i naša djeca su isto se dobro navikli, su jako brzo naučili hrvatski, su, su imali prijateljice i, i nama je to bilo sve. Na kraju na pomenju kako im je u prilagođavanju životu u Kneževi Novgradima mnogo pomoglo to što je ovo mesto multinacionalno i da je to jedan od razloga zašto su im novi sumještani ponudili svu moguću pomoć u snalaženju u novoj životnoj sredini. Eto, komšije su tu da pomažu jedni drugima. Privodimo emisiju u kraju. Gospodine Jeremiću, ukratko o saradnji sa Srbijom i Republikom Srpskom. Evo ukratko ću reći da je saradnja Srpske zajednice iz Hrvatske sa matičnom državom Republikom Srbijom svake godine u godinu sve veća, bolja, intenzivnija i produktivnija. Moram reći ovo, da sam i neki dan bio u poseti opštini Šica kojim je dogovoreno da će zajedničko veće opštine čiji sam ja i podpredsednik potpisati sporazum o saradnja. Ta saradnja je već potpisana sa gradovima Novim Sadom, Suboticom, opštinom Stara Pazova i Inđija. Velika je pomoć u domenu kulture, informisa funkcionisanja obrazovanja od strane matične države i za kulturnu autonomiju, kako države Srbije, tako i pokrajinske vlade i svih ovih opština i gradova, različitih institucija i udruženja. I evo, moram zaista konstatovati da mi je drago da ta saradnja ide uzlaznim tokom i da je ta pomoć svake godine sve veća i veća, što nas na neki način i ohrabruje i pošto po to hoćemo pozitivno i samo pozitivno i samo lepim primjerima i tako hoćemo i ovu emisiju da a, završimo. Gospodjo Latas, nedavno je posebnu pažnju javnosti a, su privukla dvojica veroučitelja upravo iz Vukovara. Jedan je Srbim pravoslavac, drugi je Hrvat rimokatolik. Oni su uradili nešto sjajno. Recite nam šta. Jesu, da. Oni su se predaju veronauk u srednjoj školi i na jednom su se času zamenili tako da je veroučitelj koji predaje veronauk, pravoslav, pravoslavni veronauk, predavao katolički i obrnuto. Nakon toga su razmenili iskustva kako njih dvojice, tako i deca. I mislim da je to baš dobar put. Evo, Naravno. nadamo se tome. Sigurno da je dobar put i što više takvih primjera nam treba. Hvala vam na gostovanju i na kraju emisije slušamo naše gošće iz Borova, članice kulturno-umetničkog društva Branislav Nušić, Katarinu i Jovanu. Pesma je Usnila je dubok sanak. Dragi gledoci, budite sa Srbijom na vezi. Do vidjenja. Usnila je dubok sanak se košovara da pa se svome milom dragom u naručio ja pa se svome milom dragom u naručio ja Neki izniknu mladi Ja ću vodu, a ti koren Neki izniknu mladi Vidiš, dragi, širom polja Požurova nema Samo kamen ljuto trnje Pod oblakom drema samo kamen ljuto trnje pod oblakom drema. Hej, dragi, dragi, božurove rove ja ću vodu, kore nek izniknu mladi. Ja ću vodu, kore nek izniknu mladi.